Pa, dakle, nekoliko je tu stvari. Prvo, u svakoj pristojnoj zemlji kad se usred mandata na ovaj način abruptno odlazi, očekuju se pisane i usmene izjave i ravnateljice USKOK-a i same glavne državne odvjetnice, što je izostalo. Drugo, prvo je rečeno da se radi o osobnim razlozima, da bi ubrzo nakon toga izašlo da se radi o zataškavanju. Dakle, ko je lagao javnost, da li je lagana javnost u prvom slučaju ili u drugom, jer zataškavanje vozača to nisu osobni razlozi. Treće, ako je u pitanju zataškavanje, da li se proveo neki postupak? Ako se nije proveo neki postupak da se to utvrdi, zašto se traži ostavka? Ako se je proveo neki postupak i utvrdilo se zaista zataškavanje, kako je moguće da Vanja Marušić ostaje raditi u tom istom USKOK-u? Dakle, to su pitanja na koja nije odgovoreno. I najvažnije pitanje, mislim, mi smo u javnosti već dobili naznake, da tako kažem, da se ravnateljica USKOK-a i glavna državna odvjetnica, da imaju različit pogled na vođenje određenih predmeta, osobito onih visoko profiliranih predmeta koji su se bavili korupcijom. Znamo da je bilo neslaganja i da sama glavna državna odvjetnica nije dala zeleno svjetlo za proširenje istrage u slučaju Rimac na neke druge visoke dužnosnike. I zapravo pitanje na koje ja mislim da se danas mora dobiti odgovor je da li je i to, ti različiti pogledi, odnosno neslaganje oko toga kako voditi slučajeve korupcije, imalo utjecaja na ovu ostavku. Treba li poslati glavnu državnu odvjetnicu u sabor, možda opet na neko ispitivanje, da se to sve skupa raščisti, ili će možda i glavna državna odvjetnica i sada bivša ravnateljica USKOK-a istupiti u istragu? Pa mislim, ja se nadam da je pritisak javnosti takav da će i danas već objasniti, ali i istupiti i dati neke suvisle odgovore koji ne zvuče osobni razlozi za zataškavanje vozačevog nekog krimena. Ali isto se tako smatram da bi jedna i druga zapravo trebale doći u parlament i da će, ako ništa, nadležne odbore i objasniti o čem se zapravo tu radi.